Polaganjem cvijeća i odavanjem počasti poginulim borcima obilježena je 22. godišnjica bitke za oslobođenje Kote Vis na brdu Žuč. Odatle je decembra 1992. godine krenula odbrana Sarajeva i odbrana Bosne i Hercegovine. Cilj agresora je bio Sokolje, Briješće, Švabino brdo, Smetlište, Šijević brdo, vraćanje starih izgubljenih položaja. U tom slučaju ovo nasilje moralo je kompletno da se iseli. Mi smo imali jako veliku zonu odgovornosti koja je bila pokrivena i rovovima i sve. Imali smo konstantno izviđanje, kretanje neprijatelja, pratili, tako da smo bili upućeni o njihovim i kretanjima i dejstvima i onda pretpostavljali smo šta bi se moglo desiti. Tu je život izgubio i Smajo Šikalo, dobitnik najvećeg ratnog priznanja Zlatni Ljiljan i medalje za hrabrost. On je bio jedan od onih koji su borbu za slobodu Bosne i Hercegovine smatrali važnijom od svog života. Kad je počela agresija, bio jedan od među prvima koji je pošao u odbranu domovine i koji je učestvovao u pripremi odbrane od agresije. Smajo Šikalo je poginuo kao heroj ovog grada i mislim da se treba tretirati kao heroj. Ovakva obilježavanja održavaju se uglavnom skromno, uz ponekog predstavnika lokalne vlasti. Bili su spremni dati svoj život za državu, a danas bivši borci i njihove porodice skoro zaboravljeni. Sve ono što im je obećano palo je u zaborav. Mi, i ne samo mi, nego mnogi borci i mnoge porodice šehida su zapostavljene i ispali su im ovi kao ona lotos maramica, tako su im ispali borci. Dosta stvari ni sami borci nisu očekivali da će biti ovako kako je sad. Mislili da će biti bolje, vjerovatno. Zato smo se i počeli boriti za ovu državu i za ovaj narod. Mi smo se borili za Bosnu i Hercegovinu, a ne ovakvu Bosnu i Hercegovinu. Pitali vas danas i koji? Ništa. Ja imam sina nezaposlenog, čerku nezaposlenu, dobitnik sam oficir armije Bosne i Hercegovine, dobitnik svih ratnih priznanja. Jedna od najviših tačaka Sarajeva je brdo Žuč. U vrijeme opsade grada ovo brdo postalo je strateška tačka odbrane. Za ovo čudo bosanskog otpora, kako su ga nazvali, 255 boraca je dalo svoj život.